Požari se dešavaju i tokom zime i tokom leta. U narednim minutima razgovaram sa komandantom Vatrogasno-spasilačkog bataljona u Pirotu, Dejanom Živkovićem. Gospodine Živkoviću, koliko je bilo požara na teritoriji Pirota od početka godine? Od ukupnog broja požara 63, čak 34 su bili na građevinskim objektima. Da li to znači da je povećan broj požara tokom zime u zatvorenom prostoru? Jeste. To znači da je povećan broj požara čak 20% u odnosu na isti period prošle godine. Uzrok tome su uglavnom neispravljeni, neočišćeni dimnjaci, nepažnja prilikom loženja peći na čvrsta goriva, neispravne elektroinstalacije, preopterećenje elektroinstalacija, čak šta više, ostavljanje odeće ili drugog zapaljivog materijala u blizini peći i ostavljanje grejalica bez nadzora. I šta su sada vaši saveti svim građanima? Obzirom da se sve ovi uzroci mogu svrstati u ljudski faktor, odnosno nepažnju ili nemar, apelujemo na građane da budu odgovorni najpre prema sebi, prema svojim porodicama, na kraju krajeva i komšijama. Moramo da skrenemo pažnju da ne ostavljaju pepeo i odlažu pepeo u kontejnerima ili u blizini drugog zapaljivog materijala. Naročito da ne ostavljaju decu bez nadzora u prostorijama gde postoje peći na čvrsta goriva ili električne grejalice i da ne ostavljaju električne uređaje bez nadzora, naročito da kad izlaze iz kuće iste isključe. Rekoh ja sada na početku razgovora, čudno vreme ove zime, pravo proleće u februaru, da li to može da bude negde i vremenski uzrok za pojavu požara na otvorenom? Jeste. Ovaj sušni period tokom zime pogoduje nastanku požara na otvorenom prostoru. Podsjećamo građane da je zabranjeno spaljivanje suve trave i niskog rastinja, da je zabranjeno spaljivanje smeće na otvorenom, ostataka strnih useva, kao i loženje vatre u šumi i na rubu udaljenosti od 200 metara od ruba šume. Mi ćemo u saradnji sa policijskom upravom u Pirotu u narednom periodu intenzivirati obilaske područja i terena u cilju pronalaska nesvesnih građana i podneti odgovarajuće prijave protiv istih. Hvala mnogo na svim mojim informacijama. Dakle, čuli ste apel iz Vatrogasno-spasilačkog bataljona o preznosti i odgovornost s ciljem što bezbednije sezone i s ciljem da bude što manje i da ne bude uopšte požara i na teritoriji Pirota. Od početka godine bilo ih je 63, skoro polovina bila je na građevinskim objektima.